Osim što se sud BiH pod 12-godišnjim rukovodstvom odlazeće predsjednice Međide Kreso približio ambisu jednonacionalne pravosudne institucije, svih prethodnih godina bio je netaknuto utočište sudija sumnjeve ratne prošlosti. Slika je slična i u tužilaštvu BiH. I tamo optužnice ispisuju tužioci koji bi imali šta da kažu o ratnim učenjima i likvidacijama. Pod toge sudijske i tužilačke skrili su vlastitu živopisnu ratnu biografiju ispisanu u Sarajevu, Zenici, Konjicu, Tuzli, Bihaću, sve još nekažnjenim srpskim stratištima. I javnosti predočili teksture filtrirane činjenice. Kada je prije pet godina Mirale Macić obećao kako će objelodaniti mena aktivni sudija i tužilaca koji su u ratnom Konjicu presuđivali Srbima, pravosudnim kompleksom zavladao je tajac koji u sednicu kasnije po sumnjivim okolnostima Macić je preminuo. Njegova zaostavština, ratni dnevnik, sklonjen je. U njemu ime Mire Smajlović, Međidine dugogodišnje bliske saradnice i sve izvjesnije nasljednice na funkciji predsjednika suda BiH. U ratu je presuđivala u sudu u Konjicu zajedno sa tadašnjim i sadašnjim kolegom sudijom Senadinom Bektaševićem, tužiocem Dževadom Uradbegovićem koji u ratnom konjicu bio okružni vojni tužlac i Munibom Halilovićem, doskorašnjim tužiocem BH tužilaštva, a sada Perjancom federalnog. Ja ću sada u slučaju Ethema Žilića, komadanta Musale, iznijeti podatke i tužioce i sudije koji su bili duboko involvirani u događanje u konjicu. Zavijet šutnje odavno već uvukao se u Sarajevski pravosudni kompleks, po čijem dvorištu za srpskim žrtvama i dalje se traga. U ratu Logor, u logoru kojem je umoreno više od 70 Srba ili vojni zatvor, kako to sarajevski gospodari vole da kažu. I tada i sada presuđivali su isti sudije Davorin Jukić, Šaban Maksumić, Mirsa Strika, I po svemu sudeći optuživali isti. U ratnoj biografiji tužioca Ibra Bulića, koji svih postratnih godina Srbima Šablonski piše optužnice za Srebrenicu, službovanje u Sarajevu ne postoji, no svjedoci postoje. Ibro Bulić koji je osudio moju pokojnu majku na dvije godine robije zbog snajperisanja. Po gradu Sarajevu iako je bila nepismena žena, tada je imala 67, 68 godina, nazivajući je četnikušom. I Branslav Dukić logorovao je u Viktor Bubnju. Nepostojeću u krivicu dokazivao mu i aktuelni tužilac Miroslav Marković. I kolonija ratnih zeničkih sudija i tužilaca brojna, Ređi Begić, Remzija Smajlagić, Sejd Marušić, Poslednje je početak rata dočekao kao polcajac. Prema svjedočenjima Zenčki i Srba, tada ih je nezakonito hapsio. Od 1994. im presuđivao. Na dugačkom spisku ratnih muslimanskih perjanica, posleratnih ratnih veterana u pravosuđu, Mirza Jusufović i Izo Tankić iz Suzli, Hilmo Vučinić iz Goražda u kojem je likvidirano više od 400 Srba, Nekima od njih, poput braće Delić iz crkvina, presuđivao je Goraždanski vojni sud u kojem je Vučnić službovao. Pet Delića zauvijek je ostalo na mrtvoj straži plahovite drine. Nedopustivo je da takve sudije koje su znači, za vrijeme rata vršile Tako reći, genocid na Srbima danas ponovo drže sudbinu njihovu svojim rukama. Posmrtni ostaci Delića još nisu pronađeni predmet pred pravosuđem BiH već deceniju, a optužnica nema. Baš kao što ih nema ni za zločine na Srbima u Sarajevu, Zenici, Konjicu. U BiH pravosuđu, koje je još od osnivanja na pravdu i pravičnost imuno, teško je očekivati da prozvani sami javno i jasno kažu sve tajne ispod toga skrivene i u friziranim biografijama neupisane. Mislim da vam neke stvari trebalo i provjeriti, Provjeriti ovaj, da li se neko nalazi na određenom mjestu u određeno vrijeme. I zagrebati dublje ispod ulaštene sudisko-tužlačke toge ne samo u ovom pravosudnom kompleksu, no zato je već potrebno nezavisno i nepristrasno pravosuđe koje ni žrtve ni zločin se neće dijeliti po nacionalnoj osnovi i koje neće suditi prema Sarajevskom političkom testamentu.